Policijski službenici i policijske uprave u Pirotu u okviru svojih redovnih aktivnosti preduzimaju sve potrebne službene mere i radnje na zaštiti lične i imovinske sigurnosti svih građana. Jedan od prioriteta u policijskom radu svakako jesu poslovi na suzbijanju svih oblika kriminaliteta. A upravo krivična dela šumske krađe kao jedan od pojavnih oblika kriminaliteta predstavljaju pojave i događaje sa kojima se policijski službenici susreću u svakodnevnom radu. Na području policijske uprave u Pirotu u toku 2020. godine registrovano su ukupno 24 krivična dela šumske krađe, od kojih je 17 krivična dela rasvetljeno, što predstavlja vrlo visok procenat rasvetljavanja, odnosno otkrivanja i pronalaženja izvršioca te vrste krivičnih dela. U 2021. godini registrovana su dva krivična dela šumske krađe i oba krivična dela su rasvetljena. Moram da napomenem da od ukupnog broja prijavljenih slučaja bespravnih seča, odnosno šumskih krađa, nakon izvršenih potrebnih provera od strane policije, bude ustanovljeno da u pojedinim slučajevima nema elemenata krivičnog dela za koje se gonjenje preduzima po službenoj dužnosti, već se u tim slučajevima prijavioci, odnosno oštećeni, upućuju da svoja prava mogu ostvariti podnošenjem privatne tužbe pred nadležnim sudom. To su najčešće slučajevi kada su bespravne seče vršene od strane lica koja su suvlasnici nad tim parcelama ili od strane lica koji su vlasnici graničnih parcela sa tom parcelom u kojoj je prijavljena šumska krađa.